kako bi dokazala da je budžet za iduću godinu ozbiljniji od svih prethodnih, ministarka financija je prvo održala mali čas iz istorije budžetskih zakona. Našla sam budžet, izvinjam se, našla sam budžet iz 96. Ima jedno 20-ak strana. 96. A novi? Ovo je novi, a je 96. Ministarka se potrudila da nađe i budžet Kraljevine Jugoslavije, koji je imao oko 150 strana, pa je tom prilikom konstatovala da parlament taj budžet nije uopšte kritikovao, jer su poslanici, kako je rekla, verovali svom ministru financija. I ona se nada da će budžet za 2010. proći bez problema. Ključne cifre su poznate već iz dogovora sa MMF-om. Prihodi u idućoj godini će iznositi 656 milijardi dinara, rashodi 763, a kad se podvuče crta ostaje nam deficit od 107 milijardi dinara. Deficit će se pokriti uglavnom povoljnim kreditima međunarodnih finansijskih institucija, kaže ministarka financija. Najveća stavka na strani rashoda, 34%, predstavljaju izdvajanja za organizacije obaveznog socijalnog osiguranja, kao što su penzioni i zdravstveni fondovi. Slede rashodi za plate koji će iznositi 24% ukupnih izdvajanja iz budžeta, a na trećem mestu su izdaci za socijalnu zaštitu od 10%. Uprkos krizi i neophodnoj štednji, iduće godine ćemo imati razvojni budžet. Dakle, u budžetu za 2010. godinu jasno se vidi da je koridor 10 prioritet. Iz budžeta samo za severni krak odvojeno je 4 milijarde dinara. Takođe, milijarde dinara odvojena je za Stražavicu, znači obilaznica oko Beograda. 2 milijarde su odvojene za autoput Beograd-Južni Jadran i odvojene su pare za eksproprijaciju kako bi bila moguća u mandatu ove vlade završetak čitavog koridora 10. I u idućoj godini ostaju subvencije za kredite privredi kao vid pomoći borbe za likvidnost. Ostaje i program Staro za novo, subvencije za kupovinu stanova. U budžetu za iduću godinu ima i novina, pa će tako biti precizno prikazana nepovratna pomoć iz raznih fondova, poput predpristupnih fondova Evropske unije, a jasno će se prikazati i svi dodatni prihodi direktnih i indirektnih budžetskih korisnika. To su pre svega namenski prihodi, naknade za vode, za šume, za poljoprivredno zemljište, sudske takse. To su prihodi republičkih organa i organizacija, recimo tarifa uprave za trezor, naknade za usluge MUP-a, prihodi poreske uprave. To su sopstveni prihodi indirektnih budžetskih korisnika, kao što su zakupnine, kao što su školarine. Penzije i plate zaposlenih u javnom sektoru u idućoj godini ostaju zamrznute, ali se ukida takozvani krizni porez, odnosno dodatno oporezivanje nadprosečnih zarada u javnom sektoru. Ostaje međutim dodatni porez na mobilnu telefoniju od 10%. Takođe u budžetu je projektovan i privredni rast od 1,5%.